Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pet pripadnika romske nacionalnosti uhapšeno je pod osnovanom sumnjom da su izvršili krivična dela krađe na teritoriji Krnješevaca. Oni su po redovnom postupku privedeni u policijsku stanicu u Staroj Pazovi. Nakon saslušanja oni su pušteni da se brane sa slobode. Na graničnom prelazu Berkasovo tokom prethodne noći na očuvanju javnog reda i mira dežurao je i jedan vod policijske stanice iz Stare Pazove. Pod pritiskom izbeglica hrvatska policija propustila je veći broj migranata koji su od noćas čekali na graničnom prelazu Berkasovo-Bapska, a potom je hrvatska policija opet zatvorila prelaz. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Srbija čini sve moguće napore kako bi sprečila prijem Kosova u UNESCO i najavio da će tokom noći na tu temu razgovarati sa premijerom jedne zemlje od koga će tražiti podršku. Upitan šta očekuje uoči sutrašnjeg glasanja o zahtevu za prijem Kosova u UNESCO, on je rekao da naše šanse nisu velike na izvršnom savetu, mnogo su veće na generalnoj konferenciji. Za Srbiju je ulazak Kosova u UNESCO neprihvatljiv, to je, kako je rekao, loše za srpske manastire. Radovi na rekonstrukciji i asfaltiranju 450 metara puta posle nadvožnjaka na putnom pravcu Nova Pazova Vojka su danas i pored jakog vetra ipak izvođeni. Posle pripremnih radova koje su izvođači završili prethodnih dana, u planu je da se do kraja dana završi postavljanje završnog sloja asfalta. Put je zbog velike frekventnosti saobraćaja bio u veoma lošem stanju sa mnoštvom udarnih rupa, pa je njegova rekonstrukcija od velikog značaja kako za sve meštane Vojke, tako i za ostale vozače koji često koriste ovu saobraćajnicu. Za saobraćaj put će biti otvoren do kraja dana, rečeno nam je na terenu. Na jučerašnjoj 26. sednici izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova doneta je odluka o dodeli ugovora javne nabavke male vrednosti koja se odnosi na održavanje trotoara u Železničkoj ulici u Staroj Pazovi, kao i odluka o imenovanju stručnog nadzora. Izvođenje radova, za koje je potrebno oko 968.000 dinara sa PDV-om, nadgledaće javno preduzeće Opštinska stambena agencija Stara Pazova. Polovina stanovništva Srbije povremeno pije vodu iz vodovoda koja nije sasvim ispravna, kažu stručnjaci. Pazovački vodovod uverava građane da to nije slučaj u opštini Stara Pazova. Analize vode se vrše redovno i potpuno odgovaraju pravilniku o kvalitetu vode, istakla je Mara Gvozdenac, PR vodovoda, i dodala da je vodosnabdevanje uredno i da ni tokom letnjih vrućina i suša nije bilo nikakvih problema. Jedini trenutni problem su dugovanja građana za utrošenu vodu, tako da je vodovod počeo sa isključenjima dužnika, za sada sa dugom preko 50.000 dinara, a i dalje je moguće reprogram duga. Sinoć su novopazovački preduzetnici proslavili Svetog apostola Tomu tradicionalnu zanatlijsku slavu. Svečanu večeru u restoranu Mihajlović blagoslovio je protojerej Stavrofor Mile Jokić, a sve prisutne je pozdravio ovogodišnji kum Dušan Četnik, koji je kumstvo predao Miroslavu Triviću i Dragiši Kandiću. Prigodan program pripremilo je kulturno-umetničko društvo Sveti Sava, a za dobar štimung je angažovan bend Narodni biseri. Prelazimo na vesti iz sporta. Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta, primio je danas srpske reprezentativce Borislavu Perić-Ranković, Nadu Matić, Zoricu Popadić i Mitra Palikuću, koji su na evropskom prvenstvu u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom u Danskoj osvojili zlatnu, srebrnu i bronzanu medalju i čestitao im na uspehu. Tom prilikom istakao je da je Srbija jedna od malih broja zemalja koja je izjednačila kako olimpijce, tako i paraolimpijce i da izdvaja identičnu svotu sredstava za osvojene nagrade, stipendije i nacionalna priznanja. Borislava Perić-Ranković rekla je da nijedno takmičenje nije lako, ali da je ponosna na rezultate koje su postigli jer su srazmjerni trudu koji su uložili. Srpski teniser Dušan Lajović nije danas uspeo da se plasira u osminu finala Kupa Kremlja u Moskvi, pošto je izgubio od 63. tenisera sveta, Holanđanina Robina Hasea, sa 0-2 u setovima 4-6, 5-7. Hase će za mesto u četvrtfinalu igrati protiv Urugvajca Pabla Kuevasa, 38. tenisera sveta. Lajović trenutno zauzima 89. mesto na ATP rang listi.
Sutra će jutro biti vedro i hladno, tokom dana umereno oblačno i sveže. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.